Asfaltiranje dela puta koji povezuje sporski centar Peskara sa selom Rajčelovci je završeno. Put je dužine 920 metara, a zajedno sa asfaltiranjem dela puta prema selu Izvor košta 26 miliona dinara. Projekat je obezbeđen još 2006. godine, a sada je došlo vreme za njegovu realizaciju, kaže predsednik opštine Vladimir Zaharijev, koji je sa svojim saradnicima prisustovao finalnim radovima. Projekat je mnogo važan za nas, koji ga završavamo zajedno sa drugim projekat koji ide prema crkve Izvor, преди неколку дена завршиме един дел, един огромен дел према нашата будуча туристичка атракција и ден денес е една од, од најголемите цркви на Балкано. Тука спајаме Босидат, Месна заница Босидат и места заница Рачиловци со 920 метра, значи нашите невести во и други прети за работа или за пијат со има 920 метра од дупло повеќе и мислиме дека овој еден благодет кој сме го сценували многу одамна, еден проект од 2006 година кој сме си тегај ние конкурисали, сад од оди поново на реализација и кој заедно се си изворчат, е, е, е тежак 26 милиона, каде Европите мајбусират, логистика дава, а проект други се могучи дозволи и дирекцијата големо благодарство тука и директорот го срам го е да се да се јави, но е голем работник заедно и колегата мој Стефан и не само они сиди за општината да даде огромен допринос да ни успееме да довлечеме тај проект во е му заштита на обалата е му заштита на овие ниви кои се на народот тука осим асфалтирање овог новоизграденог пута урађени су и канали за наводњавање ратарски и градинарски култура на нивама во овом делу села Рајчиловци Pripremne radove je u celosti obavila Direkcija za građevinsko zemljište i puteve, a samo asfaltiranje i geauto iz Vranja. Direkcija za građevinsko zemljište i puteve započeće uređenje i popločavanje trotoara leve strane Dobrodolskog keja. Direktor direkcije Straško Apostolov izjavio je da je planirano popločavanje trotoara behaton pločama sa obe strane puta i postavljanje ivičnjaka u dužini od po 300 metara s leve i desne strane Keja, predviđeno decembarskim planom i programom direkcije za tekuću godinu. Prema planu direkcije, radovi bi trebalo da startuju za par dana, a da je rok za njihovo izvođenje dve nedelje. Po završetku radova, ovaj centralni deo grada dobit će novo lice, precizirao je Apostolov. Lista Napred sonje Stanulov, koja na izborima za nacionalne savete nije uspela da osvoji ni jedan mandat, pozdravila je formiranje Nacionalnog saveta Bugarske manjine svim članovima saveta, a posebnu čestitku je uputila predsedniku Nacionalnog saveta Vladimiru Zaharjevu. U javnom sopštenju za medije Lista Napred iznosi stav da je spremna da svaki vid saradnje i da će nastojati da afirmiše vrednosti iz oblasti kulture, obrazovanja i informisanja na bugarskom jeziku. Na sprovedenom konkursu za izbor direktora Doma učenika u Boslegradu izabrana je dosadašnja direktorka ove ustanove Zora Dojčinov. Na osnovu pravilnika za izbor rukovodećih kadrova, nakon završetka konkursa i donošenja rešenja od strane Upravnog odbora, Ministarstvo prosvete mora da da svoje mišljenje u vezi izbora. U Bosilegradskom domu učenika trenutno je smešteno 40 rodece, od kojih je 21 srednjoškolac, a 19 učenici osnovne škole. 65 procenata troškova smešteja gimnazijalaca plaća nadležno ministarstvo. Osnovcima je to obezbeđeno od strane opštine Bosilegrad, dok preostalih 35 procenata plaćaju roditelji. U novom četvrogodišnjem mandatu, naravno ako izbor bude potvrđen od strane Ministarstva prosvete, nastojećemo ćemo da poboljšamo uslove života i rada u ovoj ustanovi, a također ćemo više raditi na dodatnim aktivnostima dece kroz razne sekcije, rekla je direktor Kadojčinov. U petak 28. novembra u Centralnoj osnovnoj školi u Boslegradu biće održana treća sednica Saveta roditelja. Na dnevnom redu sednice biće analiza uspeha i vladanja učenika u prvom kvalifikacijonom periodu, realizacija časova redovne, dodatne i doponske nastave i slobodne aktivnosti. Na predstojećoj sednici biće razmotreni i predlozi programa za sprečavanje i zaštitu učenika od nasilja, zlostavljanja i zanemarivanja. Na prošloj sednici saveta roditelja osnovne škole održanoj krajem septembra, savet je iz svojih redova izabrao predstavnike roditelja u radu tri školska tima. U tim za bezbednost učenika od zlostavljanja i zanemarivanja Savet roditelja je imenovao Aleksandru Dimitrovu. U tim za samovrednovanje škole izabrana je Svetlana Pejčov i Zorica Žižov zadužena za razvoj planiranje u školi. Srpska pravoslavna crkva sutra slavi praznik u časta svetog apostola Filipa. Na teritoriji opštine Bosilegrad postoje dva hrama sagrađena u čast ovog sveca u selima Bistar i Belut. Sutra u 9 časova u istoimenom hramu u selu Bistar biće služena sveta liturgija, nakon koje će uslediti tradicionalna seoska slava. Očekuje se da će ovom crkvenom događaju prisustovati episkop Vranski Pahomije, koji godinama unazad posećuje selo Bistar na dan svetog Filipa. Praznik će biti obeležen i u crkvi u selu Belut, služenjem svete liturgije i seoskom slavom sa početkom u 10 časova i 30 minuta. Danas će povodom predstojećeg praznika u Bosilegradskom hramu Roždestvo presvete Bogorodice u 16 časova biti služeno praznično obdenje. Sveti je apostol Filip je jedan od 12 Hristovih apostola i ovim praznikom u čast sveca počinje 40-odnevni božićni post. U našoj opštini sutra pretežno lepo vreme uz povremenu na oblaku i moguće padavine. Jutarnja temperatura vazduha 1, najviša dnevna 4 stepena. Povremeno će duvati jugozapadni vetar brzinom do 1 metra u sekundi.